أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام للتمان الأكملان على خير الخلق نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, najvećom i najboljom zahvalom, i neka je salavat i selam na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, ashabe i sve one koji ih slijede do sudnjega dana, a zatim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Poznati malikijski učenjak koji se zvao Muhammed ibn Abi Zaid al-Qayrawani, rahimahullahu ta'ala, živio je u 4. hidžretskom stoljeću i dobio je nadimak Mali Malik, obzirom da je bio jedan od najvećih učenjaka malikijskog mezheba do tada, od imama Malika do njega. Prozvali su ga Mali imam Malik. Bio je učenjak koji je poznavao skoro sve šerijatske nauke. Međutim, najistaknutiji je bio, ili najbolje je poznavao, hadijsku nauku. Čovjek koji je bio hafiz hadisa kaže: sve dobro ovog svijeta, dunjaluka, spomenuto je u 4 hadisa. Sve što postoji dobro na dunjaluku, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem pomenuo je u samo 4 hadisa. Prvi hadis od ta 4 hadisa je hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u kojem kaže: men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayra aw liyasmut. Ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. I ovo je došlo u imperativu. Naređuje nam se da govorimo samo dobro. U suprotnom, naređuje nam se da šutimo. Kao da ti kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: reci nešto lijepo, nemaš ništa, šuti, ne smiješ pričati ništa. Kao i svaka druga stvar u islamu, i govor može imati 5 propisa. Kao što je u nauci usula pomenuto 5 različitih propisa: vađib, sunnet, mubah, mekruh, haram. Pa govor nekada može biti vađib, naređen. Onda kada ne smiješ da šutiš, nego si dužan da govoriš. To je u situaciji u kojoj moraš da naređuješ dobro ili odvraćaš od zla. Ovo je situacija kada si dužan da pričaš. Tada ti nije dozvoljeno da šutiš, kažeš nemam šta reći. Ne, ako znaš, moraš da upozoriš nekoga, da mu narediš dobro ili da mu zabranjuješ zlo. Ako pogledamo ovaj islamski propis, naređivanje dobra i odvraćanje od zla, vidjet ćemo da je to nešto što obuhvata svako vrijeme i svako mjesto. Od prvog čovjeka Adema alejhisselam do sudnjega dana. To je stvar koja moral čovjeka dovodi na visoki nivo, najveći mogući nivo koji može da bude. A najveći nivo morala je imao Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam. I jako je bitno da Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam slijedimo upravo kada je njegov moral u pitanju.
Naređeno nam je da slijedimo sve od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da se klonimo onoga što je zabranio. Međutim, najveći sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste upravo moral. Lijep odnos prema ljudima. Lijepo ponašanje. Pa dakle, govor može biti naređen onda kada nam se naređuje ili da mi naređujemo dobro i odvraćamo od zla. Isto tako, govor može biti sunnet. Kada je govor sunnet? Onda kada nekog savjetujemo. Kada ga savjetujemo da bude bolji. Ali da to bude isto tako u skladu sa sunnetom Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šta je sunnet pri govoru, odnosno pri savjetovanju? Da savjetujemo čovjeka nasamo, da to ne bude ovako javno ili u nekom društvu da ga osramotimo, ne. Nasamo, dobronamjerno i kratko. Imate ljudi, vole savjetovati, pa drž drži, pa pola sata, pa sat, pa nikad da te pusti. Savjetujete. Tako ne ide savjetovanje. Savjetuje se čovjek kratko, nasamo i dobronamjerno. Ovo je primjer kada je govor, šta? Sunnet. Kada je govor mubah? Mubah je onda kada govorimo neke opšte stvari koje ne zadiru ni uči u privatnost. Opšte neke stvari. Dolazim iz Zence, šta ima u Zenci, je li sve dobro, kakvo je vrijeme i tako dalje. I tako dalje. Dakle, neke osnovne stvari, obične stvari koje ne zadiru u privatnost sagovornika. Zatim, govor može biti mekruh. Kada je govor mekruh? Mal neki primjer, ko se smije javiti. Kada je govor mekruh? Neki primjer. Upravo ono što je suprotno sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A to je da čovjeka dovedemo u neugodnu situaciju. Da ga pitamo njegove privatne stvari koje ne treba da nas se tiču. Da ga pitamo o intimnim stvarima iz njegove porodice. Da ga pitamo vezano za njegov posao, platu i sl. Te stvari su mekruh. Te stvari se ne pitaju čovjeka. Pa je u tom slučaju govor mekruh. I govor je haram kada? Dajte jedan primjer. Da ja sam ne pričam. Kada je govor haram? Ko će? Nisam čuo. Ogovaranje. Dalje. Kada je govor haram? Laž. Dalje. Kako? Govoriti u namazu. Dobro. Dalje. Kleveta, jel tako? Da oklevećemo nekog. Nemimet. Da zavadimo svojim govorom dva muslimana i slično. Dakle, osnovna poruka ovog hadisa je govori dobro ili šuti. I ovo je prvi od hadisa u kojima je pomenuto sve dobro svijeta. Drugi hadis je hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kome kaže: "Min husnil islamil mar'i terkuhu ma la ya'ni." Od lijepog islama čovjeka, lijepog islamskog ponašanja čovjeka je da ostavi ono što ga se ne tiče. Ima veza između ova dva hadisa, kao što sva četiri hadisa u suštini govore o jednoj temi, a to je ponašanje, odnosno lijepo ponašanje koje crpimo iz ponašanja Allahog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Min husnil islamil mer'i terkuhu ma la ya'ni. Od lijepog islama čovjeka je da ostavi ono što ga se ne tiče. Mi u svojim međusobnim razgovorima, o čemu pričamo? Kakve su to teme? Nažalost, najčešće su teme koje nas se ne bi trebale ticati. A mi najviše to potenciramo. Šta je radio onaj, kako je radio, šta je rekao, s kim je, kako je, itd. itd. Neki učenjaci smatraju da ovaj hadis obuhvata pola vjere. Pola vjere, ovaj jedan hadis. Šta samo treba da radiš, šta ti se u njemu naređuje, da ostaviš ono što te se ne tiče. Pa nas je Allah, poslanik sallallahu alaihi ve sellem, i Allah, tebareke ve taala, preko njega, obavijestili su nas o stvarima koje nas se tiču. I ono što je došlo od znanja,
od Allaha, preko Allahog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to su sve stvari koje treba da znamo, ponavljamo, izučavamo, praktikujemo i prenosimo drugima. Sve što je došlo preko poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, šta se nama često dešava? Kolika ti je plata? Odakle ti je supruga? I tako dalje, i tako dalje. Sve neke stvari koje ne treba da nas zanimaju. Allahu poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, kada je bio na mirađu, a mirađ se desio, je li tako, iz Mesdžidul Aksa, ili pored Mesdžidul Aksa, prema Allahu te barake ve taala, prema nebesima. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, došavši do vrata prvog neba i drugog, trećeg, pa do sedmog neba, svaki put na tim vratima su ih dočekali meleci, koji su čuvari tih vrata, koji otvaraju ta vrata kad neko treba da prođe kroz njih. Pa je poslanik alejhi ve sellem došao sa Džibrilom i Džibril kuca na nebeska vrata. I meleci čuvari pitaju: ko je to? Kaže Džibril: ja sam Džibril. Pa su otvorili vrata. Pa kada su vidjeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa njim, ne znajući ko je on, pitali su Džibrila: ko je to s tobom? Pa je Džibril kazao: ovo je Muhammed. Muhammed. Kažu meleci: zar je već poslan? Zar je već poslan? Pa je Džibril kazao: jeste poslan. U ovim riječima se krije jedna velika fajda o kojoj upravo pričamo vezano za ovaj hadis. Meleci pitaju ko je. Ne znaju ga, kada su ga vidjeli likom, ne znaju ko je taj čovjek. Džibril ih obavještava da je to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Njihova reakcija nije bila: koji Muhammed? Nego oni znaju ko je Muhammed. I znaju da nikad prije niko nije bio nazvan Muhammedom. I kada se pojavi Muhammed koji je s Džibrilom na nebesima, to može biti samo jedan Muhammed, i to je hajrul halq. Najbolje Allahovo tebarak i vata'ala stvorenje. Pa ne pitaju ko je, znaju ko je Muhammed. Najbolje Allahovo stvorenje, najbolji čovjek, najbolji poslanik, posljednji poslanik. Kažu: zar je već poslan? Zašto oni ne znaju da je Muhammed poslan? Ako je on najbolji poslanik, najbolji čovjek, najbolje stvorenje, zašto meleci čuvari vrata na nebesima ne znaju da je Muhammed poslan? Ne znaju, Allah azze ve džel ih nije obavijestio o tome da je Muhammed rođen, da je ostao bez oca prije nego se rodio, da mu je majka umrla kad je imao 6 godina, djed koji ga je preuzeo nakon kratkog vremena, Amidža, poslije toga da je dobio objavu da poziva već 10 godina. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio objavu i već 10 godina poziva na zemlji. Ima velike probleme u Mekki sa svojim narodom. I odlazi u Tajf, ne bi li se stanovnici Tajfa solidarisali sa njim, prihvatili ga, povjerovali mu, pa da mu budu pomagači. Međutim, on doživi još jedan belaj u Tajfu. Istiraju ga, kamenuju ga. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem pobjegne iz Tajfa i vrati se u Mekku, i Allah te bareke ve taala ga počasti Israom i Mirađom. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Slavljen neka je onaj koji je svoga roba noću prebacio iz Mesdžidul Harama u Mesdžidul Aksa, oko kojeg smo zemlju učinili beričetno. A nakon toga se na mirađ uzdigao od Mesdžidul Aksa i dolazi na nebesa, i ništa od toga meleci čuvari nebeskih vrata ne znaju. Zašto ne znaju? Zato što ih se to ne tiče. To znanje njima ne koristi. Poslanik alejhi selam poziva ljude na zemlji. Poziva ih u džennet, da se spase vatre. Meleci o tome ništa ne znaju, jer ih se to ne tiče. I to nam je sjajan primjer kako postupiti kada je ovaj hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem u pitanju. Od lijepog islama čovjeka je da ostavi ono što ga se ne tiče. Jel Muhammed poslan melecima? Nije. Poslan je ljudima i džinima. I oni su znali za njega na zemlji.
meleci na nebesima, to je znanje koje njima ne koristi i nisu obavješteni o tome. Koliko dolazi pitanja, rasprava među ljudima, je li ovo ovako, je li ono onako, šta će biti na sudnjem danu, hoće li mi se brojati ovi grijesi, hoće li mi se brojati ovi sevapi, koliko ovaj sevap znači, i tako dalje, nije to tvoje. Da to treba da znamo, znali bi tačno, kad uradiš neko dobro, podigneš se za nekoliko deređa, pa te neko o tome obavijesti, i tako dalje. Ili uradiš loše djelo, pa padneš za nekoliko deređa. Ne, to ne treba da nas se tiče. Kao i mnoge druge stvari u životu, koje treba da ostavimo, a radimo ono što se traži od nas da radimo. To je isto u situacijama kada smo u stanju nešto uraditi, popraviti, i kada nismo u stanju da to uradimo. Pa često smo u stanju, ne znam, na džumi ubaciti Marku na Sergiju, ali nismo u stanju, ne znam, da držimo hutbu. Ne možemo se na silu penjati, držati hutbu, ne može. Ono što je do tebe je da baciš Marku, ako možeš, ako ne možeš, selam alejkum. Ali ljudi uvijek žele da rade nešto što ne mogu. S druge strane, zašto ti nisi uradio, a mogo si? Ali ne znaš, jesam li ja mogao? Možda nisam. Ne, taj i taj može. Zašto stanje u svijetu ne popravi Turska? Turska sad treba da popravi stanje u svijetu. Dobro, možda ne može. Ne, može. Saudijska Arabija. Oni treba sad da reaguju, treba da urade nešto. Egipat. Oni mogu, oni trebaju i tako dalje. Pakistan. Indonezija. Što dalje, to bolje. Što dalje od mene? Ja ne mogu. Ja da mogu, ja bi to sve sad jednim potezom riješio. Međutim, ne mogu. Pa onda optužujemo neke tamo druge ljude, a to ne bismo trebali raditi. Svako od nas treba da uradi ono što je do njega. Sergija za Palestinu, mogu dati Marku 10.000, 50.000, 100.000, uradiš ono što je do tebe. Ono što nije, Allah te neće pitati. Neće ti to biti zakačeno o vrat. Radi koliko možeš. Sljedeći hadis je hadis kada jedan od ashaba dolazi Allahom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem i kaže mu: ja Resul Allah, ausini. Allahu poslaniće, posavjetuj me, daj mi savjet neki, nešto što će mi koristiti. Kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: la taghdab, ne ljuti se. Kaže Allahu poslaniće, posavjetuj me još jednom. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: la taghdab, ne ljuti se. Kaže: dobro Allahu poslaniće, posavjetuj me treći put. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: la taghdab, ne ljuti se. Zašto na svako pitanje da ga Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem posavjetuje, zašto svaki put mu kaže Allahu poslanik: ne ljuti se? Zašto? Zato što čovjek kad uradi, kad se naljuti, uradi uvijek neko lijepo dobro djelo, jel tako? Smije se ljudima, miluje djecu, dijeli hedije, jel tako? Jel to se dešava nakon ljutnje? Ima li ko ovdje da kaže nešto? Suprotno od toga, ali tako? Čovjek se naljuti i pravi belaj. Napravi ono što nikad ne bi napravio da nije ljut. Izgovori što nikad ne bi izgovorio. Donese takve odluke koje nikada ne bi donio u nekom normalnom stanju. Ali u ljutnji, sve naopako. Zato je jako bitno da se čovjek u ljutnji strpi. Da ne reaguje, da ne donosi odluke. Da ne priča, da sjedne, ako sjedi, da legne. Jer poslanik alejhiselam kaže: kada se naljutiš, sjedi, ako sjediš, lezi. Zašto? Zato što si u manjoj mogućnosti ležeći ili sjedeći da napraviš nešto kao što bi napravio stojeći. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu: onaj ko se strpi
u momentu kada je u stanju da se osveti. Allah će ga na sudnjemu danu prozvati ispred svih ljudi i dati mu da bira koju želi od dženetskih ljepotica. Tolika nagrada zašta? Za samo jedno strpljenje, kad ti neko nešto učini, ti mu ne vratiš ništa. Drugim riječima, kada Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže la taghlab, ne ljuti se, šta nam želi reći? Drugim riječima, šta znači ne ljuti se? Drugim riječima, šta? Strpi se. Strpi se. I to nam poručuje Allah tebareke ve teala na toliko mjesta u Kur'anu da se strpimo. Wa tawasaw bis-sabr. Kaže Allah tebareke ve teala u suri Asr koju svi znate. I jedni drugima savjetuju da strpljenje. Smiruju jedni druge. Ono što je suprotno od ovog poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem savjeta jesu današnji savjeti psihologa. Ne svih, ali mnogih. Nemoj držati u sebi. Izbaci iz sebe. Nakupit će ti se, onda ćeš eksplodirati, pa tek ćeš onda napraviti. Ali sve što tebi žena kaže kod kuće, ti njoj odmah odgovori. Ili obratno. Nemoj ti trpiti muža. Odmah izbaci, jer poslije ćeš puknuti, bit će bela i onda već ćeš napraviti. To je onda stvarno... Kaže Allah te bareke ve taala sabrun džemil. Sabrun džemil. Sabur je lijep. Ko kaže? Allah te bareke ve taala. Ko je Allah? Onaj koji nas je stvorio. Onaj koji nas programirao. I dao nam program po kojem treba da živimo. To je Kur'an i sunnet. I u Kur'anu i u sunnetu nam se savjetuje da se strpimo. Kad? Uvijek. I između ostalog Allah kaže sabrun džemir. Sabur je lijep. Je li sabur stvarno lijep? Kad ti dođe da pukneš, da istreseš iz sebe sve što imaš, nije ti lijepo ako to ne uradiš. Bude ti lijepo, lakše ti bude kad izbaciš. Tako, kažeš, jesam se olakšao, ali poslije toga ti bude krivo. I zbog onoga što si kazao, i zbog onoga što si uradio, i zbog odluke koju si tada donio, Ali je radijallahu ta'ala anhu kaže, nikada nisam prešutio, a da sam se poslije pokajao. Prešutiš, strpiš se, sigurno se nećeš pokajati. Međutim, ako odreaguješ, sigurno ćeš se pokajati. Zato kad Allah kaže da je sabr džemil, da je sabr ili strpljenje lijepo, ono je sigurno tako. Ne u onom prvom momentu, ali minutu, dvije, pet poslije, bit će ti drago što se strpio. I kupit ćeš onog čovjeka kojem si trebao možda da odgovoriš nešto, da mu nešto loše kažeš, kupit ćeš ga svojim ahlakom kad prešutiš. U drugom ajetu Allah te bareke ve taala kaže inna Allaha ma'as sabirin. Inna Allaha ma'as sabirin. Zaista je Allah sa strpljivima. Mi vjerujemo u Allaha. Vjerujemo u Allaha. I izvršavamo naredbe, posebno kad su ibadeti u pitanju, one koje nam je naredio. Namaz, post, zekat, hađ, zikr, Kur'an, dova i tako dalje. Jer vjerujemo u Allaha. Ali, pitanje je koliko nas vjeruje Allah. Kada nam Allah kaže nešto, da je to tako, onda je to tako. Ako kaže da je sabrun džemil, da je sabur lijep, on je lijep. Kad tad lijep. Kada kaže inna Allaha ma'as sabirin, zaista je Allah sa strpljivima. Što znači, kada se strpiš, ko je s tobom? Allah te bareke ve taala. Ne postoji sila na dunjalku koja je jača od tebe u tom momentu. Da se cijeli svijet sakupi, ti se strpio na nečemu. Allah s tobom, niko nema jači od tebe. Ti si u tom momentu najjači insan na dunjalku. Ako tvoj sabr, tvoje strpljenje bude učestalo, ti si jedan od najboljih ljudi na ovom dunjalu. Jer je Allah te bareke ve taala često s tobom. Zašto? Zato što si se strpio. Tako kada vas savjetuju, izbaci iz sebe, reci ovako, onako,
To su greške. To je pogrešno. Strpi se svaki put kada si u mogućnosti da se strpiš. Muhammedur Rasulullah, kaže Allah tebareke ve teala. Muhammed je Allahov poslanik. وَالَّذِينَ مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ. A oni koji su uz njega, ashabi, žestoki su prema nevjernicima, u ratnim uslovima. رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ. Milostivi međusobno. Zašto? Zato što kada jedan drugog naljutimo, treba da se strpimo. I to su radili ashabi Allahog poslanika, sallallahu alaihi sallam. I oni su najbolji ummet, najbolja generacija, hajru kuruni karni. Najbolja generacija je moja generacija, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jer su bili ruhama u bejnahum. Bili su samilosni međusobno. Trpili bi jedan drugog. Kažu učenjaci, šta je sabor između ljudi? Kaže da trpiš ezijet onog drugog. Te on ezijet i radi ti loše stvari, ti se strpiš. I kad tad, to će polučiti rezultatima. وَلَوْ بَعْدِ الْحِينِ وَلَوْ بَعْدِ الْمَعْتِ. Pa makar nakon nekog dužeg vremena, pa makar nakon tvoje smrti. Možda jedna tvoja takva gesta, sabura, rahmeta prema ljudima, bude shvaćena tek poslije tvoje smrti. Pa te se neko sjeti sa nekom stalnom, trajnom sadakom. Sjetite se dovom. Odluči da slijedi sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem tvojim sebebom nakon tvoje smrti. Pa budeš nagrađen, pa te to dočeka na sudnjem danu, ti ne znaš odakle ti ta djela. Zato što si se strpio, zato što si bio dobar, fin, zato što si slijedio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I četvrti hadis koji je među četiri hadisa u kome je pomenuto sve dobro ovog svijeta. I hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kome poslanik kaže: "El mu'minu men yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Vjernik ili pravi vjernik je onaj koji svome bratu želi ono što želi samom sebi. I ovo je hadis koji nam može poslužiti kao samo obračun na kraju svakog našeg dana. Da kada dođemo kući, nakon što smo bili u društvu, na poslu, u džamiji, na namazu, da sjednemo sami sa sobom i pogledamo kako smo se mi ponašali sa drugim ljudima. Jesmo li im bili dobri? Jesmo li im bili prijatni? Jesmo li govorili sa njima dobro ili šutili? Jesmo li se strpili ako su nas na neki način ezijetili? Ili smo postupili suprotno od toga? Da li smo mi svojoj braći, sestrama, koje smo sreli danas, željeli ono što želimo samom sebi? Mi živimo ove dane u kojima ummet proživljava teške trenutke, u kojoj naša braća i sestre ginu, ili tačnije bivaju ubijeni svakodnevno, na najgori mogući način. Goloruki, bez imalo snage, bez mogućnosti da uzvrate, bez mogućnosti da se odbrane, bivaju ubijani i masakrirani. I što je najgore, veliki broj djece krvnički biva ubijeno svaki dan. Ovaj hadis, pravi vjernik, je onaj koji svome bratu želi ono što želi samom sebi, nas, ili nam visi nad glavom, da li mi želimo svojoj braći i sestrama u Gazi ono što želimo samima sebi. Da li onda kada pojedemo nešto, se sjetimo njih
i uputimo dovu Allahu tebareke ve taala da ih opskrbi s tim ili još boljim od toga, da im poveća bereketu onome što imaju. Da li ih pomažemo na način na koji možemo da ih pomognemo? Da li su naše dove u zadnjoj trećini noći za našu braću i sestre toliko jake kao one dove na društvenim mrežama? Da li mi samo podstičemo druge da urade nešto ili mi radimo nešto? Ono što je jako bitno, iako je težak trenutak i teško stanje naše braće, jako je bitno da i pored toga pokušamo mi biti pozitivni. Da to ne bude razlogom zavađanja između nas. Da ne krivimo jedni druge zato što se to tamo dešava. Nego da podstičemo jedni druge da radimo hajr. Da radimo dobro onoliko koliko možemo. Pa ako svoje dijete učiniš svjesnim djetetom, koje zna ko je i šta je i koga je stvorio, i šta mora da radi i kako da se ponaša, to je već jedna pobjeda ovog umeta. Ako mi motivišemo svoju djecu, svoje mlade, nađemo talente među njima, pokušamo da im pomognemo da se što bolje izgrade kao islamske svjesne ličnosti, kao stručnjaci u raznim branšama, kao bogati ljudi sutra koji imaju velike novce. Ako to budemo radili, svako od nas, mi ćemo za 10, 20 godina imati jednu kritičnu masu jakih, svjesnih muslimana koji imaju imetak i čija riječ se sluša. Mi sad, kao ummet, nismo nikakav faktor. Svi pričaju o državama oko Palestine koje ne mogu ništa uraditi. To je naše stanje. To je ono što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio, da smo poput morske pjene, valovi se igraju s nama, mi ne možemo ništa učiniti. Nismo faktor. Dođu ljudi, neki drugi koji nisu muslimani, skroz sa druge strane svijeta i kažu tišina, da niko nije ništa rekao i svi šute. Jesmo li faktor? Nismo. Mogu li ti tamo neki kraljevi, predsjednici, generali naši, ništa urat? Ne mogu. Ne mogu. Zato što je kompletno stanje ovog umeta takvo. Da se to dešava ovdje kod nas, u našem komšiluku, isto bi bilo. Mi mislimo da smo mi neki posebni muslimani, bolji ne bi dozvolili ovako, onako. Bojim se da mi ne možemo sami sebi pomoći. I bojim se da smo mi kao generacija loše kvaliteta. Ali dajte da pomognemo generaciji naše djece, da ih izgradimo, pa da oni budu generacija koja je faktor, koja se pita, koja kada želi nešto da kaže, da cijeli svijet stane i posluša. A ovaj pametan čovjek, treba ga čuti šta on kaže, šta on misli. Dajte da barem budemo ono sjeme koje će biti posijano u zemlju, a nakon nas, ako Bog da, da dođe generacija koja je bolja od nas, koja će biti pametnija, zrelija, učenija, snažnija, bogatija. Sve je to potrebno za širenje vjere, za snagu muslimana. Ko je pomogao poslanika sallallahu alejhi ve sellem u bitkama? Ko? Bogati ljudi. Ebu Bekr, Omer, Osman, Abdurrahman ibn Auf. Davali kamile, davali oružje, davali novac, davali hranu, kamile, konje, sve što je bilo potrebno za rat. Jedan od njih opremi cijelu jednu četu, bataljon, vojsku, ne znam. Ko je taj na koga mi danas možemo uprijeti prstom i reći to je taj, on nas može pomoći? Nema. Nema. Zato, el mu'minu, meni juhibbu li ahihi, ma juhibbu li nefsihi. Vjernik, pravi vjernik je onaj koji želi svome bratu ono što želi sebi. Da me pomogneš da budem bolji. Da ja tebe pomognem da budeš bolji. Da te lijepo savjetujem. Da ti ne govorim ružne stvari.
Da ti kažem, ovo tvoje dijete izuzetno pametno, daj da se skupi nas pet da ga finansiramo, da mu damo stipendiju, nek završi ono što, u čemu može biti izvrstan, dobar, jak, da se sutra ponosimo svi sa njim, na dunjaluku i na ahiretu. Mi se zbog političkog mišljenja mrzimo. Neko misli politički ovako, neko ovako, mrze se. U safu. Klanjaju, poste, mrze se. I onda pričamo da tamo je neko kriv što je u Palestini ovakvo stanje. Ti i ja smo prvi pali na tom ispitu. Ne volimo jedni drugima ono što želimo sebi. Ako nam ovo nije ders, ovo trenutno naše stanje, onda mi dersa nikad u životu uzeti nećemo. Ako sad ne dođeš kući i kažeš, ne znam, suru Ikra, sad ću je naučiti. Sad ću sjest naučiti. Ne mogu je naučiti sad cijelu. Naučit ću jedan ajet danas, sutra drugi. Naučit ću je za 10 dana. Pročitat ću prevod značenja te sure. Pročitat ću tefsir te sure. Mi smo ummet kome se Allah tebareke ve teala obratio prvom riječu koja kaže čitaj. Čitaj. Šta? Čitaj sve što ti dođe pod ruku ako treba. Jedan mlad čovjek radi na nekim knjigama, prevodi, izdaje i tako dalje. I ja da dam jedan mali doprinos tome što on radi, trudi se, pokušajte prevesti jednu knjigu da vidite šta to znači, koliko treba posla. Pokušajte napisati jednu knjigu od 20 stranica, da to izađe i ljudi čitaju, vidjet ćete koliko ima posla oko toga. Ja da ovog mladog čovjeka podržim na neki način, pohvalim ga, javno. Kažem, čovjek se trudi, radi, treba ga podržati. Ako ništa, kupi tu jednu knjigu koja košta 10 maraka, 15 maraka, pročitaj, koristit ćeš se. Meni dolazi poruka od čovjeka, kaže, ima grešaka u toj knjizi, greške su bezazlene. Ne treba ga hvaliti, ne treba mu davati podršku. To smo mi. To smo mi. Neko nešto radi, ubij ga, makni ga, ne valja, loš je, osramoti ga, okrivi ga, udalji ga odavde samo. Ja ću ležati dalje i skrolat na telefonu i tražiti tuđe greške. Evo ovaj, ima ovu grešku, ovaj. Šta je on uradio? Ništa. On je proveo 10 sati na telefonu i našao 10 grešaka ljudima. Šta je doprinio umetu? Ništa. Pojeo ono što mu Allah dao od riska za taj dan i ništa drugo on danas nije uradio. Jer on postupa po hadisu poslanika sallallahu alihi veselnem, bojim se da je daleko od toga. Često pomenem primjer čovjeka Turčina koji je napisao knjigu u kojoj je postavio pitanje koje glasi koji je najbolji komad zemlje na dunjalku. I to često ja pitam to pitanje na predavanjima nekog užeg tipa. I ljudi imaju razne odgovore na ovo pitanje. Neki kažu da je najvrijedniji komad zemlje na svijetu u Mekki, neki kažu u Njujorku, neki kažu ovdje, neki kažu onda, neki kažu Kabur, to je najskuplji komad zemlje na svijetu, neki kažu ono što je pod majčinim nogama, i tako dalje, ljudi razmišljaju, daju razne odgovore. Ovaj Turčin kaže, najskuplji komad zemlje na dunjalku je čovjekovo srce. Čovjekovo srce. Čovjek je stvoren od zemlje i vratit će se u zemlju. I to će opet biti zemlja i mi i ovo srce. E, kaže, ovaj komad zemlje ima svaki čovjek u svojim grudima. Na tom komadu zemlje svaki musliman šta treba da uradi? Treba da očisti bilo kakvu vlast na tom komadu zemlje. Kogod da vlada tu, kažeš završeno, otkaz. I uspostavi autonomiju na tom komadu zemlje. Kaže, ovaj komad zemlje je autonomna pokrajina. A nakon toga, kada je slobodna, autonomna, onda ti i ja, o musliman, o muslimanko, uspostavimo šerijat.
na tom komadu zemlje. Kako ćeš uspostaviti šerijat? Tako što ćeš se truditi da radiš ono što je Allah naredio njegov poslanik i ostaviš ono što je zabranio. Da živiš po šerijatu. Kad ja i ti to uspijemo, onda ćemo preporučiti svom supružniku, supruzi ili suprugu, da isto to uradi. Nakon toga svojoj djeci, nakon toga svojim roditeljima, komšijama, familiji, pa dokle stignemo. Kada budemo imali kritičnu masu ljudi koji su uspostavili šerijat ovdje, i tad ćemo mi postati neko. Postaćemo neko. Ko kada udari ovako šakom od sto, svi stanu kažu šta je bilo. Mi sad udaramo, galamimo, niko ništa, sve jedno, ne čuju nas. I tako ćemo popraviti društvo. Popravit ćemo naše stanje. Da ne budemo kao onaj dječak koji je sa 20 godina krenuo u pohod na svijet. Promijenit će svijet na bolje. Kaže, ja ću sad raditi na tome da svijet bude bolji. 10 godina radio, nakon 10 godina kaže, ne mogu. Ali mogu državu u kojoj živim, pa 10 godina popravljao svoju državu, pa kaže, nakon 10 godina ja ovo ne mogu. Ali mogu svoj grad, pa 10 godina popravljao svoj grad, kaže, nakon 10 godina ne mogu popraviti grad, ali mogu svoje naselje. Pa je popravljao svoje naselje 10 godina, pa nije uspio, pa je kazao, ne mogu naselje, mogu familiju. Pa je nakon 10 godina shvatio da ne može popraviti ni svoju familiju. Ali je imao 70 godina tada i shvatio da je trebao krenuti od sebe. Nije očistio ovo od bilo kakvih božanstava. Nije uspostavio šerijat ovdje da bi dalje uspio kod drugih to. Treba krenuti od sebe. I odma student koji kaže od sutra počinjem učit je propao student. Večeras, sad. Sad kad dođeš kući, ovo ne znam, ovo mi fali. Bar jednu stvar, sad ću je krenuti mijenjati. Ne sutra, ne od ponedjeljka. Sada. Molim Allah te bareke ve teala da popravi stanje ummeta, da pomogne svu braću i sestre muslimane na cijelom svijetu, posebno našu braću i sestre u Palestini, u Gazi, da ih izbavi iz njihovih nevolja, da ih pomogne, da ih učvrsti, da poveća njihov sabor, iako su oni učitelji sabora i strpljenja danas cijelom ummetu, da im vrati njihovu domovinu, da je učini prosperitetnom, da se vrate u ono što su bili nekad prije 75 godina i više. Molim Allah te bareke ve teala da oprosti svim muslimanima i muslimankama, mu'minima i mu'minkama, živim i mrtvim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.